Predsjednik fudbalskog kluba Jagodina Goran Milanović u obraćanju novinarima najprije je dao kratku ličnu kartu protivnika u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Rekao je da je Ordabasi klub sa trenutno najvećim rejtingom u Kazahstanu, da ima najveći budžet i da je Jagodina, još jednom je podsjetio, izvukla najjačeg od mogućih protivnika i dodao. Sama činjenica da je UEFA od pre nekoliko godina praktično priključila Kazahstan, ajde kažem, evropskoj organizaciji fudbala, jer oni pripadaju i po teritorijalnom i geografskom položaju, više pripadaju Aziji nego Evropi. Sama ta činjenica, kažem, govori te želje i namere UEFA da privuče jednu bogatu zemlju da privuče u svoje krilo. I mi u ovom slučaju, eto, imamo jedan sudar praktično sa jednim takvim dobrim i jakim organizovanim klubom. No, naravno, nismo ni mi za ove srpske prilike slab klub i loše organizovan, naprotiv, i mi imamo, naravno, svoje ove kvalitete, pa kad budemo seli, odnosno kad budemo izašli na teren već u četvrtak, znaćemo i vidjet ćemo kakav je realan odnos snaga u kvalitetu tima. Ovo je do sad bilo odnos snaga kakav je u kvalitetu i kapacitetu klubova koji se takmiče, a kakav je odnos snaga u kvalitetu tima, ja sam ubeđen i optimista sam da smo mi, da smo mi bolji tim i da ćemo proći ovaj prvi krug, naravno uz mnogo muka, ali to nam je i želja i cilj, a mislim da su i realne mogućnosti u tom pravcu. Iz dana u dan fudbalska groznica sve više trese Jagodinu, jer se zvanična evropska klubska utakmica prvi put igra u ovom gradu. Goran Milanović očekuje da tribine budu dobro popunjene i da navijači budu 12. igrač. Očekujem da navijači u punom broju dođu i napune ovaj stadion, naročito naša organizovana navijačka grupa koja će se verovatno na nekom od dela stadiona stacionirati. Ja bih volio da to bude na severu, ali gdje oni budu rešili, neka oni se tu okupe i da daju ton svemu tome što se događa. Vrlo je važno da i navijači i svi ostali praktično dižu, ajde da kažem, temperaturu koja je i onako visoka, ali dižu tu temperaturu, tu fudbalsku temperaturu u gradu do tog četvrtka, jer ovo je specijalan događaj. Ovo je poseban događaj za ovaj grad. Ovo nije utakmica koja se igra jednom u 10 godina. Ovo je utakmica koja se igra, koja nikada nije igrana u posljednjih 93 godine istorije fudbalskog kluba Jagodina. Naravno, ovo je ne samo zbog toga što je to specijalan događaj, ovo je utakmica koja se igra, ovdje je fudbal u pitanju, a fudbal je igra koja ima posebnu magiju. I naravno, ako ništa drugo, treba bar prisustvovati tom spektaklu i reći jednog dana da smo prisustvovali toj istorijskoj utakmici. Podsjećamo da će utakmica prvog kola kvalifikacija za Ligu Evrope na gradskom stadionu u Jagodini biti odigrana u četvrtak sa početkom u 17 časova i 30 minuta.